Koordinatni sustav u ravnini, zbirka potpuno riješenih zadataka iz matematike za prvi razred svih srednjih škola. Dakle, poglavlje je koordinatni sustav u ravnini ili prvo gradivo za drugo polugodište. Zadano je, odredi točku na osi apcisa od koje je točka A 1,3 udaljena za 5. Točku na osi apcisa ćemo označiti sa B. E sad ovako. Os apcisa je u stvari x os. Znači ovo je apcisa. Sve točke na x osi imaju koordinate x zarez 0. Znači x zarez 0 ćemo znači da je točka B. U stvari, da još jedno ponovimo. Znači bilo koja točka na apcisi ili na x osi ima y koordinatu 0. Jer je y je 0 za sve ove točke koje su na x osi. Isto tako, za sve točke koje se nalaze na y osi, x je 0. Idemo sad dalje. Treba ucrtati u ovaj koordinatni sistem točku 1, 3. Znači idemo, tu je 1, 2, 1, 2, 3. Tu je točka A. Znači ovdje je točka A i ona ima koordinate 1, 3. Dalje, zadano nam je da je od točke A do točke B udaljenost 5. Pa ćemo od oka ovako povući jednu crtu. Znači, ovo bi moglo biti 5. U stvari, evo, recimo ovdje. Znači, to je to. E sad, primijetimo da odmah da je ova udaljenost može biti 5, ali i na ovu stranu imamo još jednu točku koja ide, ima udaljenost od točke A do točke na x osi da je 5. Idemo sad to izračunati. Znači, pišemo ovdje da nam je D je 5. Točka B je ovdje negdje, znači točka B je ovdje, ima x 0. Pa idemo zapisati što nam je zadano, znači imamo B je, a točka A nam je 1, 3. Označimo koordinate točke A sa x 1, y 1, a točka B ima koordinate x 2, y 2. Udaljenost točke od A do B, znači D od A do B, jednako je 5, to nam je isto zadano. Dalje, formula kaže da je d od a do b jednako je korijen iz x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. Ako nemate te formule, odite na našu web stranicu i od tamo skinite besplatnu varijantu formula, kompletnih formula za prvi razred. To je printabilno, znači odmah složeno za print. Idemo dalje. Unesimo sad što znamo. D od A do B je 5. Pišemo 5. Jednako je korijen. Koliki nam je x2? x2 nam je x. Od zgora vidimo. Znači pišemo x minus x1 je 1 na kvadrat. Dalje. Koliki nam je y2? y2 nam je 0. Znači pišemo plus 0 minus y1 je 3 i to sve na kvadrat. Dalje. Ovdje nam smeta trenutno ovaj korijen, pa možemo staviti ovako na kvadrat, pa dobijemo 5 na kvadrat jednako je korijen na kvadrat, znači korijen i kvadrat se krate, pa odmah možemo maknuti taj korijen, znači korijen i kvadrat će nam se kod ovog kvadriranja poništiti i ostaće nam x minus 1 na kvadrat plus minus 3 na kvadrat. Jel? Znači ovdje imamo sa lijeve strane 25, ovdje nam piše x minus 1 na kvadrat plus 9. Devetku ćemo prebaciti na lijevo, pa pišemo 25 minus 9 jednako je x minus 1 na kvadrat. Spustimo malo, napravimo si mjesta. 25 minus 9 je 16, 16 je x minus 1 na kvadrat. I sada, ako ovaj x minus 1 prebacimo lijevo, dobijemo 16 minus zagrada x minus 1 na kvadrat jednako je 0. Ovo je sad razlika kvadrata, to smo učili u algebarskim izrazima, ali to nam je malo smotano, pa ja bih predložio u stvari da stavimo ovo napred. Pa pišemo minus x minus zagrada x minus 1 na kvadrat plus 16 jednako 0. Pa cijelu tu jednadžbu pomnožimo s minus 1, pa dobijemo x minus 1 na kvadrat minus 16 jednako je 0.
I sad to idemo rastavljati na faktore, to znači sad imamo razliku kvadrata koja nam je puno bolje složena. Možemo je to i ovdje napraviti, to ću kasnije pokazati. Znači ovdje imamo x minus 1 na kvadrat minus 4 na kvadrat jednako je 0, pa rastavimo sad na faktore ovu razliku kvadrata, x minus 1 minus 4 puta druga zagrada, x minus 1 plus 4 jednako je 0. I sada, ako je umnožak dvije zagrade jednak 0, svako od tih zagrada može biti jednaka nuli, pa moramo to obraditi. Znači ovdje pišemo x minus 1 minus 4 jednako je 0, x je 1 plus 4, x je 5. I druga varijanta, x minus 1 plus 4 jednako je 0, x ovo kad zbrojimo to je plus 3 jednako je 0, prebacimo trojku na desnu stranu i dobijemo x je minus 3. Znači dobili smo dva rješenja. X je 5 i x je 3, znači naša točka B bi bila, B je u stvari zadana ovako, da je to x zarez 0, pa znači naša B prva točka, B1 je minus 3, 0, a B2 nam je 5, 0. Idemo to sad gore pokazati na slici gdje se nalazi, znači ova točka B1 bi bila tu, znači ona je minus 3, 0, minus 3, 0. To je prva točka B1, a druga točka nam je ovdje, ona kaže da je 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, znači tu crtamo točku B2 koja ima koordinate 5, 0 i primijetimo da je i ona udaljena od točke A točno za 5. Evo ga, to tako izgleda i to bi bilo to. Još puno zadataka na ovu temu možete naći u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka. Priručnik za samostalno učenje, koordinatni sustav u ravnini i linearne funkcije. Dakle, to je naša četvrta zbirka potpuno riješenih zadataka za prvi razred srednje škole iz serije priručnika za samostalno učenje. Više o tome imate na našoj web stranici. I još da malo smanjimo, da vidimo sliku kompletnog zadatka. Evo ga, to je to.